Takmičenje jedinica vojne policije u disciplini čuvar reda je jedna od disciplina međunarodnih vojnih igara. Po prvi put ove godine u Srbiji, u gradu Kraljevu, na poligonima Beranovac i Žiča, organizujemo ovu disciplinu. Pored pripadnika Vojske Srbije, na takmičenju učestvuju pripadnici oružanih snaga Ruske Federacije, Islamske Republike Iran, Republike Kazahstan, Republike Kipar i države Katar. U vremenu od 30. avgusta do 3. septembra vojni policajci iz 6 zemalja imaće priliku da kroz 4 discipline oprobaju svoje operativne sposobnosti, fizičku izdržljivost, ali i moralnu čvrstinu svojih kolektiva. Sve ekipe, kao i članovi delegacije i kompletan organizacioni odbor koji organizuje ove igre, je vakcinisan. Ceremonija svečanog otvaranja takmičenja jedinica vojne policije u disciplini čuvar reda održat će se 29. avgusta u 20 časova na trgu Srpskih ratnika u Kraljevu.